Od najskupljeg sira na svijetu, slave i narodnog kola, prelepe prirode istorijskih mesta, pa do izumitelja struje, čovjeka koji je poslao ljude na mjesec i najboljeg tenisera svih vremena. Sada ste sigurno shvatili o kojoj državi se radi. Dobrodošli u Srbiju! Da li ste znali onda da je prva kafana otvorena u Beogradu 1522. godine na Dorćolu, odmah nakon dolaska Osmanlija, koji su sa sobom doneli običaj ispijanja kafe na javnim mestima. Ovdje se služila samo kafa, a kafana je postala središte kulturnih, političkih i svih društvenih dešavanja. E sad, da li ste čuli za srpski Sibir, grad Sjenicu, koji je jedan od najhladnijih naseljenih mjesta u Evropi, sa zabeleženom minimalnom temperaturom od čak minus 39 stepeni Celzijusa. A odatle letimo u istoriju vazduhoplovstva, koja kaže da je prvi srušen avion u istoriji svjetske ratne avijacije oborio jedan srpski vojnik, Radoje Ljutovac, pre tačno 108 godina. Dok je jedan drugi Srbin, Milojko Majk Vučelić, u NASA centru poznat kao menadžer za probleme, spasio posadu Apollo 13 i od tadašnjeg predsjednika Nixona 1970. primio najviše američko civilno odlikovanje. On je učestvovao i u misiji Apollo 11, kada je 69. čovjek prvi put stupio na mjesec. A da li ste čuli za počasnog građanina Srbije, američkog aligatora Muja, koji živi u zoološkom vrtu u Beogradu još od 1937. godine? Trenutno je najstariji živi američki aligator na svijetu. Zamislite samo njegov život. Preživao drugi svjetski rat, bombardovanje i još to šta, a danas je zvijezda TikToka, a posle aligatora ništa manje nego vampiri u Srbiji. Da li ste znali da je reč vampir jedina srpska reč koja je svjetski prihvaćena? A tu je i crveno selo, Donja Lokošica, gdje su tokom septembra i oktobra kuće ukrašene crvenim paprikama, od kojih živi čitavo selo. Trenutno vlada Barbie euforija. Ne, znam šta ste pomislili, ne, Barbie nije iz Srbije. Ali u Srbiji postoji jezero Roze Boje. Jezero Pačir nalazi se u Vojvodini. Meni je nekako najzanimljiviji, najskuplji sir na svijetu Pule, koji se proizvodi u Srbiji. Ovaj sir se pravi od kozijeg i magarećeg mlijeka, a kilogram sira košta čak 1000 eura. Za sve vas koji ste pomislili da se bacite u ovaj biznis, malo sam istražila, ali recept je strogo čuvana tajna. A koje vi zanimljivosti znate?